iskreno došao do svećeništva, nema nekih velikih uspona, padova, nekih obraćanja, nekih traženja izvan crkve u nekim raznim sektama, nema nekih ukazanja, nema nekih raznih poziva. Odrastao sam u solidnoj kršćanskoj obitelji koja je uvijek prakticirala vjeru i šla redovito u crkvu. Molitva je bila prisutna u obitelji, nekad malo više, nekad malo manje. Srednju školu sam završio u Splitu. Nije mi nikada padalo na pamet ići u Malo Sjemenište. Jednostavno nisam uopće razmišljao ni o zvanju, ni o svećeništu. Iako sam bio ministrant negdje do početka srednje škole. Srednju školu sam završio drugu jezičnu gimnaziju. I prvi put mi se neka ideja o svećeništvu, kao mogao bi ja to, javila negdje krajem trećeg srednje, znači to je bio period nekih 17 godina. A zašto? Teško pitanje, ali nekako dosta smo bili u našoj župi, bila je postojala zajednica mladih i tu smo se okupljali nas tada 30-40 kako kada, koja je zapravo stvorila, bio jedan ambijent gdje smo se ugodno osjećali u crkvi, gdje jednostavno samo jednu večer palo na pamet, kad smo imali neku temu, neku tribinu, gledao sam župnika, kako on to tumači i govori, pa mogao bi ja, ono, ja ono računam, ajde nešti, to ti palo na pamet, prošlo je nekako, ali s vremenom se to počelo sve više i više vrtiti meni po glavi, da bi u periodu, znači, nakon mature, trebalo je već vidjeti diću na fakultetu. I nisam htio odmah sebi priznat kao da moram u bogosloviju, ne da moram, nego da osjećam poziv za biti svećenik. Dok jednostavno jednoga dana nisam došao župniku i rekao kao ja ono, mislim da bi mogao u bogosloviju, kažem pa to već svi znamo, kao, to je jasno ko dan, očito je. Pa imam viziju toga što me čeka. Upoznao sam više manje kroz neko pastoralno iskustvo i neki pastoralni rad koji smo imali tokom našeg školovanja, što je ono što čovjek današnjice možda očekiva od svećenika i što je ono što svećenik njima trebao bi pružiti kako bi došao do nekoga ploda. Ili... Svećeničko umiranje na neki način, to bi bilo zapravo biti tu za ljude od 0 do 24, svaki dan u tjednu, u podne, u ponoć, što se reče, zapravo biti s ljudima, biti baš kao što je Krist bio s ljudima, biti s njima, činiti im dobro, jer kako piše u Svetom pismu, Krist je prošao zemljom čineći dobro. Jednostavno, i što je Papa Franjo naglasio, da svećenik mora biti i ispred stada, i iza stada, i u sredini stada, da mora osjećati na sebi mir i svojih ovaca, i to je zapravo nekako izgleda možda jednostavno, ali zapravo najteže što nas čeka biti tu, biti uvijek raspoloživ, pokušati uvijek biti možda malo i nasmijani vedar, iako ti nije baš tako vedar dan. Jednostavno davati se, izgarati za druge, služiti drugima da bi zapravo stvario ono što jeste, to je svoje svećenište. A borite se, a prvenstveno sam protiv sebe, na đakonskom ređenju, a i sada na svećeničkom, postoje ona nekakva obećanja koja dajemo pred zajednicom i jedno od njih je zapravo trajno se suobličavati iz dana u dan Kristu. I to je zapravo najveća borba koju jedan svećenik ima, jer postati kristolik, to je najteže zapravo ono u našoj naravi. Najteža stvar je, jer mi tražimo neke uvijek sebe nekako na neki način, a zapravo sebe ćemo naći tek onda kad postanemo što slični Kristu, tek onda dolazimo sebi. Treba se zapravo truditi svaki dan kroz osobnu molitvu, kroz meditaciju, pokušati nasljedovati Krista, donositi drugima Krista i zapravo tada se u nama na neki način rađa Krist. Kroz naš osobni susret s njim, kroz naš dijalog s njim, kroz naše prijateljstvo s njim, mi postaje njemu što slični. Mislim da je to nekako može funkcionirati možda na principu ako imamo dvoje dobrih prijatelja koji se često druže, s vremenom jedan od drugoga pokupe ono mote pa se počnu isto smijat, pa imaju iste neke geste, rukama pokrete, zapravo to je možda najsličnija stvar kako jedan svećenik može postati suobličen Kristu. Samo kroz intenzivno društvo i
prijateljstvo s Kristom postati njemu što slično. Pa Krist kojem se želim suobličiti je zapravo, a ne drugoga nego onoga iz Evanđelja kojeg su nam donijeli evanđelisti. To je Krist koji je plakao s ljudima, koji se smijao s ljudima, koji je bio s ljudima, koji je činio dobro s ljudima, koji je ponekad možda i znao povisiti to na njih, koji je znao reći što nije u redu, ali isto tako to je onaj Krist koji je svakoga čovjeka i svakom čovjeku pristupio i pokazao mu zapravo da je Bog ljubav i pokazao mu to milosrdno lice Boga.